Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Jaroslava Klinko. U Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu danas su uručeni ugovori predstavnicima opština i gradova koji su nakon uspešnog apliciranja ušli u realizaciju tri projekta regionalnog stambenog programa Republike Srbije. Među njima je i opština Stara Pazova za koju je ugovor primio predsednik Đorđe Radinović. Ova tri projekta, čija vrednost iznosi 47,5 miliona evra, namenjena su za stambeno zbrinjavanje izbeglica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Zahvaljujući opredeljenim sredstvima, a u okviru drugog, četvrtog i petog projekta regionalnog stambenog programa, biće obezbeđeno više od 2000 trajnih i održivih stambenih rešenja za izbegla lica sa teritorije 61 opštine i grada u Srbiji. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je MMF dozvolio povećanje plata i penzija i to veće nego što je očekivano, ali da on neće ići sa tim maksimumom. Premijer je precizirao da će iskoristiti manji okvir od dozvoljenog za povećanje plata i penzija jer je novac potreban i za investicije i zapošljavanje mladih. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić prisustvovao je otvaranju prvog godišnjeg skupa Udruženja neurohirurga Srbije, gde mu je uručena plaketa počasnog člana Udruženja neurohirurga Srbije. Ista plaketa uručena je i ministru zdravlja Zlatiboru Lončaru. Predsednik Srbije je istakao da srpski neurohirurzi mogu da daju doprinos svetskoj medicini na više načina, dok je ministar zdravlja Lončar poručio da će država učiniti sve da Srbija ne bude u vrhu po broju smrtnosti od tumora moždanica, mozga i kičmene moždine. Austrija bi kao neutralna zemlja trebalo da da važan doprinos okončanju dominacije najmoćnijih država Ujedinjenih nacija time što bi 3. novembra glasala protiv prijema Kosova u članstvo UNESCO, ocenio je Centralni savet Srba u Austriji. Članstvo Kosova u UNESCO ne bi bio doprinos regionalnoj stabilnosti, već bi prouzrokovao suprotno, navodi se u pismu austrijskim vlastima. Od petoro povređenih u udesu tri putnička automobila kod aerodroma Batajnica, jedna je 17-mesečna beba, dok vozač jednog automobila nije zadobio povrede. Povređeni su, kako nezvanično saznajemo, van životne opasnosti, preveženi u urgentni centar u Beogradu. Do saobraćajne nezgode došlo je juče oko 18:30. U cilju unapređenja i poboljšanja kvaliteta zdravstvene zaštite građana, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj je uz pomoć lokalne samouprave u Novoj Pazovi renovirao i formirao kabinet za ultrazvučnu dijagnostiku, koji će svečano biti otvoren u ponedeljak 2. novembra. Kabinet je opremljen najsavremenijim aparatom za potrebe ultrazvučne dijagnostike, a pacijenti će od sledeće nedelje moći i da zakazuju preglede. Danas je Svetski dan štednje, ustanovljen 31. oktobra 1925. godine na skupu bankara iz 25 zemalja u Milanu, a u Srbiji će biti u znaku i dalje prisutnog nepoverenja u nacionalnu valutu. To nepoverenje pokazuje i nizak nivo dinarske štednje, oko 350 miliona evra, oko 42 milijarde dinara u odnosu na ukupnu deviznu štednju u bankama, koja iznosi oko 8,6 milijardi evra. Srpski teniser Dušan Lajović na korak je do plasmana u glavni žreb turnira iz Masters 1000 serije u Parizu. On je u prvoj rundi kvalifikacije savladao Daniela Jimena Travera sa 7-6-2, 6-6-2 za sat i 51 minut igre. Njegov sljedeći protivnik biće Francuz Paul-Henri Mathieu, koji je pobedio Alberta Romasa sa 6-3, 6-2. Prošle nedelje Lajović je slavio u kvalifikacijama za Bazel sa 7-6, 6-3, a Francuz je dobio prethodne mečeve 2010. i 2013. godine. Mathieu je trenutno 96. teniser na svetu, ima 33 godine, a u karijeri je osvojio 4 titule. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca pobedili su u 5. kolu 2. muške lige u Belegišu ekipu Zdravlja iz Leskovca sa 73-65. Bila je to 4. uzastopna pobjeda Starobanovčana od početka prvenstva i nakon sinoćne utakmice prvi su na tabeli sa 9 bodova i utakmicom više. U narednom kolu Dunav će igrati u Beogradu protiv ekipe Dinamik, a snimak utakmice između Dunava i Zdravlja pogledajte večeras na našem programu nakon 22 časa. Thank you.
Sutra sunčano i suvo, ali hladno, jutarnja temperatura 2, dnevna 13 stepeni Celzijusa. Slično vreme bit će i narednih dana. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i doviđenja.